Početak februara i kraj za mnoge u finansijskom smislu najdužeg mjeseca u godini. Jedva smo čekali da završi, vjerujte. Do jutros nisam znao da je 1. februar. Mislio sam da je još taj dugi januar. A, svi su misli. Dugi, boga mi, dugi. Čekamo plate. I dok pojedini još uvijek čekaju januarske plate, postavlja se pitanje da li prosječna zarada koja je u decembru iznosila 814 eura zadovoljava mjesečne potrebe građana. Nekako smo se naštelovali na obećanja u odnosu na predan rad. Moramo da shvatimo da moramo više da radimo, da proizvodimo, da jačamo privredu kako bi postepeno mogli bolje da živimo. Svako povećanje zarada koje nema potporu u proizvodnji i realnoj ekonomiji će dovesti do još veće inflacije. A na veće zarade zaposleni u državnim organima i privatnom sektoru sačekat će makar do druge polovine godine shodno najavama iz vlade. Ne znam kako da se sprovede program Evropa sad 2 bez novih zaduženja, bez povećanja PDV-a, bez inflacije, što sam i rekao, što će nas dovesti, čak i da se na kraju sprovede. Nisam siguran da ćemo mi nakon toga biti u boljem položaju nego što smo bili, jer možemo očekivati još veću i veću i veću inflaciju. Na veću inflaciju utiču i cijene koje su opet porasle nakon ukidanja akcije stop inflaciji. A da li je prosječna zarada dovoljna za mjesečne troškove? Rast je na mnogo značajan, plate su tu kakve su, jedva kraj s krajem. Jedna, ajde uzimamo prosjeku ili četvoročlana porodica, zaista sa ovakvim primanjima, jako, jako teško. Može, naravno, to svi znamo. Kako ne može? Da je život u Crnoj Gori postao skuplji, govori i podatak Monstata da su cijene proizvoda i usluga lične potrošnje mjerene indeksom potrošačkih cijena u prošloj godini u poređenju sa 2022. u prosjeku bile više 8,6%. Međutim, teško je definisati kretanje inflacije jer, kako kaže Krnić, predstavljamo uvozno orijentisanu državu. Mi smo prije programa Evropa sad jedan, znalo se na svjetskom nivou da će uticati na nas da će se desiti inflacija, ali zbog povećanja zarada smo imali jedan novi fenomen. Mi smo imali domaću inflaciju. Da poradimo na proizvodnji, da poradimo na robnim rezervama, mi bi imali mehanizme gdje bi mogli da se prilagodimo tim situacijama. A za stvaranje takvih mehanizama, dodaje Krnić, nije su dovoljna samo puka politička obećanja, već je potrebna i jasna politička volja.